ekipa Slobomir televizije danas je provjerila dokle se stiglo sa radovima na izgradnji novog centra za kulturu, koji bi svoju potpunu funkciju mogao imati za nešto više od godinu dana. Na mjestu nekadašnjeg omladinskog doma u Bijeljini ovih dana užurbano se radi na izgradnji centra za kulturu. Druga faza gradnje je pri kraju i planirano je da bude završena do kraja avgusta ove godine. Potvrdio je za Slobomir televiziju načelnik odjeljenja za društvene djelatnosti opštine Bijeljina Slavko Bašić, izrazivši zadovoljstvo dinamikom rada na izgradnji novog centra za kulturu u Bijeljini. Ova faza je pri kraju. Ovih dana je u toku je proces praktično završetka jednog dijela tender, odnosno javne nabavke za izvođenje treće faze radova. Jedan isto tako dio koji će se raditi u ovoj trećoj fazi je u postupku objave. Tako da očekujemo da će do polovine augusta se završiti ovaj dio koji se radi, a u trećem dijelu je praktično planirana klimatizacija, odnosno ventilacija, završetak ovih građevinskih radova. S polja su već skoro svi gotovi, praktično su unutrašnji radovi i u onoj posljednjoj fazi se očekuje praktično opremanje, odnosno završni radovi i opremanje, tako da smo mi, možemo reći, sad u ovom momentu negdje na polovini radova. Ove godine smo planirali da završetak radova bude negdje krajem juna, odnosno početkom ljeta iduće godine, tako da bismo mogli u septembru provesti onu svečanu sjednicu Skupštine opštine za dan oslobođenja grada Bijeljine. Bašić dodaje da će centar imati više od 4000 kvadratnih metara korisne površine, uključujući višenamjensku salu sa 350 mjesta za pozorišne predstave i ostala kulturna dešavanja. Uglavnom je to, možemo nazvati, neki novi dom omladine, jer će se uglavnom tu ti omladinski sadržaj naći. Dakle, da ponovimo, u suterenu je planirana jedna velika sala koja eventualno može da se planira za disko klub ili ne znam šta će već biti u tom momentu, ono interesantno, što bi rekla Mladina in. U prizemlju je planirana galerija, odnosno u nivou praktično sa površinom tla je planirana galerija, na spratu je planirana sala za, tu smo umeđu vremenu izvršili jednu doradu projektantsku, salu za sjednice Skupštine opštine, koja sa određenim proširenjima, pomjeranjima ovih harmonika vrata, dobija se jedna sala sa recimo 120 mjesta, može se koristiti za različite seminare, a planirana je u osnovi da bude sala za sjednice Skupštine opštine sa onim klupama, karticama i tako dalje. Dakle, tu je i ona velika sala koja je planirana sa preko 300 mjesta, više namjenska. Tu su naravno ni prateći sadržaj, da nazovem infrastruktura koja prati tu veliku salu sa svim onim efektima, svjetlostim, zvučnim i tako dalje. Ukupni troškovi izgradnje Centra za kulturu, uključujući i unutrašnje opremanje, procijenjeni su na 8 miliona konvertibilnih maraka. Međutim, ovaj iznos nije konačan. Vjerovatno će on biti nešto veći, jer se očekuju još tenderskih procedura nakon kojih će se moći precizirati troškovi, pojašnjava Bašić. Novi objekat Centra za kulturu omogućit će realizaciju pozorišnih i scensko-muzičkih sadržaja, održavanje akademija i drugih skupova, okupljanje mladih i organizovanje izložbi.